S našom ekonomski rast, veće plate i penzije, nastavak evropskih integracija, uspješan obračun sa kriminalom i korupcijom, najveći su uspjesi vlade u proteklih 365 dana, tvrdi premijer u tehničkom mandatu. Rezultati nikad bolji u ekonomiji, dakle ovo su činjenice, ovo nije stvar neke propagande, reklamiranje i tako dalje. Ovo su činjenice, nikad bolji rezultati. U vladavini prava nikad, to istorijske stvari, da ne pominjem sad imena i tako, ali istorijske koje se nikad nisu vidjele. Veliki investicioni ciklus i povjerenje ljudi koji u prethodnom periodu iz nekog razloga ovdje nije kritika prema bilo kome, dijela administracije ili nešto drugo, ali ljudi su imali neku blokadu. Mi se trudimo svima da izađemo u susret u skladu sa zakonom i ja ponavljam, za Crnu Goru nema nikakve zime, samo da ostanemo fokusirani. Govoreći o političkim uspjesima vlade, premijer je ukazao da je Crna Gora u potpunosti uskladila spoljnu politiku sa Briselom, da ispunjava obaveze članstva u NATO, kao i da ima odlične odnose sa regionom. Iako je njegova vlada prošle godine smijenjena zbog potpisivanja temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom, za Abazovića je taj moment, kako je kazao, doprinos pomirenju u Crnoj Gori. Kritičari vladine politike navode da su njeni potezi unazad godinu doveli do usložnjavanja političke i institucionalne krize u zemlji, blokade ključnih procesa i institucija, kao i potpisivanja dokumenata za koje kažu da su produbili i onako duboke podjele u crnogorskom društvu. Analitičari ističu da Abazovićeva vlada nije ispunila dva glavna zadatka. U smislu procesa evropskih integracija nismo dakle uspjeli da zatvorimo ni jedno pregovaračko poglavlje. Ono što je posebno porazno, ja bih rekla, je da nismo čak formirali ni pregovaračku strukturu po novoj metodologiji pregovaranja. Dakle, nije bilo dovoljno ni dvije godine da se to učini. A sa druge strane, u pravcu deblokade pravosuđa, kao što znate, mi i dalje nemamo čelnika Vrhovnog suda, nemamo Vrhovnog državnog tužioca, imamo većinu pravosudnih institucija i dalje blokirane. Nenezić navodi da je napravljen pomak u borbi protiv kriminala i korupcije i podsjeća na hapšenje čelnika Vrhovnog i Privrednog suda, Vesne Medenice i Blaža Jovanića. Međutim, tu treba također i sačekati, jer iako jesmo krenuli u borbu protiv korupcije, nemamo još uvijek ni jedan konkretan rezultat koji se materializuje kroz bilo koju pravosnažnu presudu. Manjinska vlada izabrana je u aprilu prošle godine, ali joj je već u avgustu izglasano nepovjerenje. Do danas djeluje u tehničkom mandatu. Više pokušaja formiranja nove vlasti koji su uslijedili nakon toga nisu bili uspješni. Predrag Tomović, Al Jazeera, Podgorica.